Svečana primopredaja uspješno okončanog projekta Unapređenje sistema centralnog grijanja u Domu zdravlja Velika Kladuša održana je u srijedu 11. novembra. Ceremoniji primopredaje prisustvovali su Kazumasa Miyazaki, zamjenik šefa misije ambasade Japana u Bosni i Hercegovini, načelnik općine Velika Kladuša Edin Behrić, premijer USK Izudin Saračević, ministar zdravstva u vladi Unsko-sanskog kantona Ibrahim Kajtazović i drugi gosti, a u ulozi domaćina bila je vršiteljica dužnosti direktorice Doma zdravlja Velika Kladuša Lirija Jusufović. Projektom Unapređenje sistema centralnog grijanja u Domu zdravlja Velika Kladuša renovirane su instalacije centralnog grijanja, a na objektima Doma zdravlja Velika Kladuša izvršeni su radovi termoizolacije. Drugim riječima, kroz spomenuti projekt urađena je rekonstrukcija mehaničkih instalacija centralnog grijanja, odnosno zamijenjeni su radijatori i ugrađene cijevi u objektima Doma zdravlja. Također, projekt je uključivao i ugradnju termoizolacije na objektima Stara bolnica, porodilište te na objektu higijensko-epidemiološke službe, kao i na jednom dijelu objekta antituberkuloznog dispanzera. Vrijednost projekta Unapređenje sistema centralnog grijanja u Domu zdravlja Velika Kladuša iznosi oko 72.000 eura, a financijer je bila vlada i narod Japana u okviru grant programa vlade Japana za temeljne projekte. Meni je drago što sam danas ovdje na ceremoniju primopredaje naš projekta Unapređenje centralnog grijanja u Domu zdravlja Velika Kladuša. I ja sam sebe potvrdio da se radi se i bilo je toplo. Ja sam zadovoljan. I meni je drago da se što sam mi možemo dati dobru kondiciju naročito pacijentima i također lekarima i sestrama. Implementacijom projekta Unapređenje sistema centralnog grijanja u Domu zdravlja Velika Kladuša stvoreni su uslovi optimalnog zagrijavanja objekta Doma zdravlja, a samim tim i do vidnih ušteda energije. Kako je istakla vršiteljica dužnosti direktorice Doma zdravlja Lirija Jusufović, ovaj projekt omogućio je značajno otklanjanje nedostataka, odnosno osigurao je bolji radni ambijent uposlenicima, a time i kvalitetnije usluge pacijentima. Ja bih započela sa jednom informacijom, znači koja se nadovezuje, projekat se nadovezuje na tu informaciju da je naše instalacije su stare preko 35 godina. Prva rekonstrukcija je bila davne 2001. i od tada je zaista to stanje bilo sve lošije i lošije i upravo sa ovim projektom smo dobili da je kompletno izvršena rekonstrukcija na tom mašinskom dijelu instalacija centralnog grijanja. Ujedno je, znači u okvir tog projekta je išla i termoizolacija dvije naše zgrade. To je u stvari ta termoizolacija, ali narodski rečeno utopljavanje je doprinijelo još više da mi dobijemo u stvari imamo dvije prednosti realizacijom ovoga projekta, a to je da smo stvorili mnogo optimalnije uslove, bolje uslove za rad sa pacijentima, a druga strana je u stvari, drugi moment je financijska strana koja je vrlo bitna u ovom momentu, tako da je došlo do uštede energije, samim tim i financijskih izdataka. Zajednički ta komponenta koja je postignuta ovim projektom je vrlo bitna, jer mi očekujemo da će se uveliko poboljšati kvalitete rada i u pružanju zdravstvenih usluga prema našim finalnim korisnicima. Ugovor o realizaciji ovog projekta potpisan je 2012. godine, u njegovu realizaciju se krenulo 2013. a uspješno je okončan 2014. godine. U modernizaciji i rekonstrukciji centralnog grijanja i u utopljavanju objekta Domu zdravlja u Velikoj Kladuši, kroz projekt poboljšanja energetske efikasnosti, financijsku pomoć pružili su i općina Velika Kladuša i Ministarstvo zdravstva, rada i socijalne politike USK sa po 25.000 KM te UNDP sa 50.000 konvertibilnih maraka. Zahvaljujući ovom projektu, između ostalog, modernizirana je kotlovnica, odnosno nabavljena je potpuno nova peć za centralno grijanje na čvrsto gorivo. Svaki projekat u kojem su građani općine Velika Kladuša direktni korisnici je jako važan i lokalna zajednica to podržava i podržat će. Znači ovdje je ovaj projekat danas se odnosio na sferu utopljavanja ove zgrade, zamjenu centralnog grijanja, instalaciju nove peći za grijanje. Lokalna zajednica je direktno pomogla ovaj projekat sa 25.000 konvertibilnih maraka za zamjenu ove peći za centralno grijanje i svakako ovdje koristim priliku da se zahvalim vladi Japana i ambasadi koji su podržali ovaj projekat i omogućili da se realizira na području općine Velika Kladuša. Ovaj projekat je još važan iz tog razloga što će oni sada manje
sredstava koristiti za rashode, odnosno za direktne troškove, i na taj način na osnovu tih ušteda će moći nabavljati nove opreme ili ulagati u neke druge projekte ili sufinancirati projekte sami u sklopu doma zdravlja. Smatram, odnosno to je pravilo japanske ambasade i vlade u ambasade u Sarajevu, da svake druge godine se može aplicirati na projekat. Znači, mi smo morali ove godine da preskočimo. Iduće godine ćemo aplicirati sa nekim novim projektima iz domene lokalne zajednice, ali vjerujem da će i javne ustanove i javno poduzeće sa područja općine Velika Kladuša aplicirati na takve programe. Vlada Japana je podržala jako puno projekata deminiranja na području općine Velika Kladuša i ovdje koristim priliku da im se zahvalim i za to. Na radost i veselje prije svega građana Velike Kladuše, zatim uposlenih ovdje i pacijenata posebno. Drago mi je da možemo vidjeti ove prostore koji su ovako dobili neko novo ruho i koji će moći u narednom periodu biti dobra osnova za neke nove projekte i za unapređenje zdravstva na prostoru Velike Kladuše. Naravno, ima tu još ideja, ima još projekata, ali na ovome hvala. I sada nam predstoje naredni koraci da vidimo koliko i kako možemo implementirati set projekata koje inače vlada Japana nudi na prostorima Bosne i Hercegovine, i nadamo se da smo ovim uspješnim realizacijama u dvije općine značajno doprinijeli podizanju nivoa, prije svega ću reći utiska o nama, da možemo kvalitetno na vrijeme odgovorno završiti određene projekte. Po završetku svečanog dijela primopredaje projekta unapređenje sistema centralnog grijanja u Domu zdravlja Velika Kladuša, gosti su obišli prostorije Velikokladuškog doma zdravlja. Prije svečane primopredaje projekta Kazumasa Miyazaki, zamjenik šefa misije ambasade Japana u BiH, nakratko se sastao sa općinskim načelnikom Edinom Behrićem u njegovom kabinetu. Načelnik Behrić upoznaje gosta osnovnim karakteristikama općine Velika Kladuša, o najznačajnijim realiziranim i aktualnim projektima, o privrednim i poljoprivrednim mogućnostima općine, te o načinu funkcionisanja lokalne vlasti. Zamjenik šefa misije ambasade Japana u BiH Miyazaki pozdravio je svaki realizirani projekt u općini, kazavši da je vlada i narod Japana do sada Bosni i Hercegovini pomogla sa oko 500 miliona dolara, te da prioritete u odabiru finansiranih projekata vide u oblastima obrazovanja i zdravstva.